Na zatvorenom plivačkom bazenu u Lazarevcu održan je Kup Srbije u ronjenju na dahu, 3 discipline, zahvaljujući Ivanu Andriću. Ovaj sport je i došao u naš grad, pa je on najkompetentniji da nam kaže kako je ovo takmičenje proteklo u našem gradu. Evo ovako, takmičenje je pre svega organizovano zahvaljujući sportskom društvu Kolubara. Održane, znači, organizatori celog događaja su Apnea Tim Beograd i Asocijacija ronilačkih instruktora, a dok je supervizor takmičenja AIDA Srbija. Takmičenje je svetskog ranga, pored mnogih gradova koji su bili u opticaju, mi smo odabrali, znači, Lazarevac, naravno prvenstveno zato što je Lazarevac grad gde sam se rodio i pošto sam se uvek sebe smatrao Lazarevčaninom, smatrao sam da bi Lazarevac bio idealan za to, samim tim što ima ovakve uslove takmičenje ovog tipa. Nedavno je održano svetsko takmičenje u Egiptu, pa se ovde pojavilo manje takmičara nego što ste očekivali, ali pored toga svi ovi takmičari su ostvarili dobre rezultate. Da, upravo tako, mi smo očekivali nešto veći broj takmičara, imali smo najave Italijana, zatim Grka, Mađara,